Uvažena gospodo, gospođo direktorka, gospodine predsjedniče opštine, predsjedniče skupštine, dragi nastavnici i drugo osoblje, draga deco u Gospodu, svetosavska deco i omladino, čestitam vam svima početak školske godine i zajedno da se pomolimo za Božji blagoslov, da kao što smo čuli u ovoj nadahnutoj besedi, obraćanju naše direktorke, da u ovim prostorijama ne bude samo znanje, već i blagoslov Božiji, a to je u stvari i jedino pravo znanje, zato što znanje smo i dobili da bismo upoznali Gospoda, da bismo mogli da budemo u zajednici sa Bogom, da bismo mogli da sa njegovim blagoslovom, to znači energijom, najboljom energijom, da živimo i da u vašem slučaju da se izgrađujemo kao ličnosti. Danas proslavljamo Svetog Jovana Bogoslova u našoj crkvi. To je apostol koji se u samom Svetom pismu naziva vozljubljeni učenik Hristov. To znači ljubljeni, onaj koga je Gospod voleo. I u čemu je tu reč? Da li je njega voleo Bog više od drugih apostola ili više od drugih ljudi? Ili je on svojom nevinom i divnom dušom više se otvorio prema Bogu? Naravno da je ovo drugo i zato je dobio takav veliki blagoslov da se u svim pokolenjima već više od 2000 godina on naziva vazljubljeni učenik, onaj koji je primio blagoslov više nego drugi. Bog voli sve nas i mera u kojoj tu njegovu ljubav, koja je delatna ljubav, stvaralačka ljubav, mera u kojoj nju možemo da imamo je isključivo ono koliko mi se trudimo da volimo Boga i da volimo svoje bližnje, što je jako važno da se ne razdvaja. Jer Bog je dao zapovest da, kao glavnu zapovest, da ljubimo Boga i da ljubimo bližnjeg. I naša ljubav prema bližnjima znači da ih smatramo za braću i sestre, da ih gledamo kao svoje i da uvek se trudimo da ne stavljamo sebe iznad drugog, nego da ga smatramo bar za sebi ravnog ili za boljeg od nas. To se zove smirenje, smirenoumlje, da drugog stavimo iznad sebe i jedino tako možemo stvarno da budemo deca Božja, jedino tako možemo da primimo ljubav Božju. Vi ste deco u periodu kada uzrastate i kada se oblikujete. I nema boljeg oblikovanja nego da slušamo tu zapovest Božiju i svako delo koje učinimo prema svome bližnjem, a to su oni sa kojima idete u razred ili druga deca koje su oko vas, to su i vaši nastavnici, kad se govori o školskom kontekstu, ali i
svi drugi sa kojima živite, svako delo koje učinimo, dobro delo, nas podiže na lestvici i čini nas zrelijom ličnošću i boljim čovekom. I velika mi je radost što sam danas u ovoj školi i što smo danas uspeli da se zajedno pomolimo za blagoslov Božiji. Mi znamo da je ovo sredina gde se zaista živi po zakonu Božijem, ali ne smemo nikada da se prepustimo i da se opustimo, već uvek moramo da iznova izgrađujemo sebe i da svako od nas uvek se trudi da živi po reči Božjoj. Naravno, u školi se uče mnoga znanja i ona su jako važna i ovde je još jedna prednost da se ovde ide od najranijeg uzrasta pa do završetka srednjoškolskog nivoa i da u toj jednoj zajednici svi uzrastate u raznim uzrastima i da možete jedni drugima da pomažete u tome. I zato želim dakle svima da, kao što ste do sada čestito i bogougodno obavljali posao, ne posao, nego poziv i učiteljski i učenički, želim svima da tako nastavite i da uzrastate u tom zajedništvu i u tom staranju jednih o drugima i da i sada budete učesnici društva, a i da se spremate da budete odrasli i zreli članovi našeg naroda, naše zajednice i da doprinesete svoj deo u opštem našem životu. Ovakve divne reči koje smo čuli od direktorke nas ohrabruju i u ovo vreme kada je opšte odstupanje od reči Božije i čak i u našoj sredini, a da ne govorim o takozvanom razvijenom zapadu, gde ovakve reči ne mogu ni da se zamisle u školi, gde se Bog proteruje iz društva i iz škole. Imamo veliki blagoslov i imamo zato i odgovornost i dužnost da uzrastamo u tome i da odoljevamo pritiscima da postanemo slični bezbožničkom društvu koje nam se nameće. Zato, prepoznajući to i uz još jednu molitvu Bogu da nas ukrepi sve u tome i da nas uvek drži zajedno na tom putu, mi sa svoje strane vama kao čitavoj zajednici školskoj dodeljujemo ovu arhijerejsku gramatu kojom izražavamo podršku i blagoslov da ovako nastavimo da sarađujemo.